Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Veoma obilne padavine i oluje pogodit će u toku večeri i noći Severnu Makedoniju i Grčku, nakon čega su moguće poplave i bujice, najavili su meteorolozi. Posebno će na udaru biti centralna i severna Grčka, kao i nekoliko ostrva na zapadu i istoku zemlje. Grčka nacionalna meteorološka služba upozorila je da su mogući veoma česti udari groma, kao i grad, i da će loše vremenske prilike potrajati do subote uveče. Civilna zaštita Grčke je u stanju pripravnosti, a gradovima se savjetuje da preduzmu mere predostrožnosti u područjima gdje su prognozirane obilne padavine. Najkritičnija situacija očekuje se u subotu, naročito na jugu i jugoistoku Severne Makedonije i na severu i istoku Grčke, u oblasti Egejskog mora između Soluna i Atine i na Halkidikiju. Očekuje se da na ovom području padne više od 50 mm kiše po kvadratnom metru, lokalno i više od 100 ml, pa će postojati opasnost od poplava i bujica, najavio je srpski meteorolog Đorđe Đurić.